Miguel de Cervantes. Rođen je 29. septembra 1547. godine u Španiji. Bio je španski pesnik, dramaturg i prozni pisac. Smatra se jednim od najvećih figura španske književnosti. Prema svojim delima pripada renesansi, baroku i zlatnom delu španske književnosti. Predstavlja sintezu dva pravca. U svetu je poznat kao autor prvog modernog romana i najprevođenije knjige posle Biblije, veleumnog plemića Don Kihota od Manče. Bio je svedok vrhunca moći i opadanja španske imperije koja se prostirala na tri kontinenta. Njegov život je do 18. veka bio nepoznat. Istraživanje koje je počelo u 18. veku nastavilo se do danas. Rezultat je obimna dokumentacija koja postoji u ovom španskom piscu, pesniku i dramaturgu. Međutim, još uvek postoje delovi njegovog života o kojima se malo ili ništa ne zna. Naprimjer, period između 1597. i 1604. godine koji obuhvata vreme od njegovog odlaska u zatvor u Sevilji do prelaska u Valladolid ili, naprimjer, o motivima mnogih presudnih odluka koje je doneo u životu. Odlazak u Italiju, odabir vojničke službe, povratak u Španiju, lutanje po Andaluziji između 1587. i 1597. godine kao sakupljač poreza, definitivni povratak u Madrid 1604. godine i povratak pisanju. Retko je govorio u svoje ime. Voleo je da daje podatke o sebi preko izmišljenih likova u svojim prolozima i posvetama i u Putu na Parnas u kojima daje škrte i razbacane opise autora, odnosno sebe. Školovao se u Kordobi, kasnije u Sevilji. Njegov profesor bio otac Acevedo, u čim komedijama su igrali njegovi studenti. Otac Acevedo imaće kasnije veliki uticaj na formiranje budućeg dramaturga Cervantesa. Počeće da piše prve pozorišne komade realističnog karaktera. Početkom 1566. godine porodica se preselila u Madrid, grad koji je bio u usponu zahvaljujući tome što se tamo preselio i Filip II. Cervantes je napisao svoje prve stihove, sonet u čast rođenja druge kćerke Filipa II. I njegove druge supruge. Prema dokumentima koji su pronađeni u arhivi Simanax, zbog učešća u dvoboju 15. septembra 1569. godine, osuđen je proterivanjem na 10 godina i na odsecanje šake. Zbog toga će prvo otići u Sevilju, a kasnije u Italiju. Učestvovao je u bici kod Lepanta 7. oktobra 1571. godine, u kojoj je izgubio levu ruku i dobio je nadimak jednoruki sa Lepanta. Bio je ponosan na svoje učešće u poduhvatu mletačkih, papskih i španskih snaga pod vođstvom Juana od Austrije, u kom je učestvovalo više od 200 galija, 50 fregata i 80.000 ljudi, što će više puta naglasiti u svojim delima. U tom periodu na Cervantesa su najviše uticali Petrarka, Boccaccio, Ariosto i Boiardo. Godine 1575. ukrcao se na brod u Napolju i krenuo ka Barceloni. Brod je pao u ruke berberskih kusara i Cervantes je odveden u Alžir. Proveo je u zarobljeništvu 5 godina, od 1575. do 1580. godine. Iskustvo iz tog perioda reflektovaće se u njegovim delima Alžirske dogodovštine i Alžirske tamnice. U tim godinama počinju da se stvaraju mnoge glumačke družine koje prikazuju crkvene i svetovne pozorišne prikaze u gradovima. Nastaju improvizovana, ali stalna pozorišta koja su se zvala korali za komedije. Uporedo nastaje i nova dramska vrsta, nova komedija koja je po temama i stilu bliža običnom narodu, a po formi razbija klasičnu koncepciju dramske vrste. U tim počecima nastanka narodnog pozorišta, određeni autori, među kojima je i Cervantes, pokušavaju da spasu klasičan teatar. Cervantes će napisati nekoliko tragedija, a dve su i danas poznate. Alžirske dogodovštine i opsada Numansije. Cervantes pripada renesansi i baroku. On je živeo u prelomnom vremenu, kako na političkoj sceni, tako i u književnosti. Na temeljima evropske renesanse formira se španski barok sa svojstvenim i neponovljivim karakteristikama. Najpoznatija dela su Put na Parnas, Alžirske dogodovštine, opsada Numansije, osam komedija i osam novih međuigri, Entermesi, Galateja, uzorne novele, Don Kihot, Pustolovine Persilesa i Sigismunde. Preminuo je 23. aprila 1616. godine u Madridu.